Procena je da je pitanje dana kada će izbiti sukob u ovom malom delu svjetskog mora, a kada dođe do sukoba, sve će vrlo verovatno ući u treći svjetski rat. U pitanju je bure baruta koje se sa razlogom ne spominje, a gdje imamo ogroman vojni hardver Amerike, Irana i drugih zemalja. Upravo u toj maloj tački nalazi se najveća koncentracija oružja na svetu i svaki pedalj se danonoćno snima i analizira. Ako dođe do sukoba, svi ćemo osjetiti posljedice jer će to značajno uticati na život oko nas. Cijela industrija transporta će stati, cijene će skočiti do plafona, a namirnice od kojih ovisi naša egzistencija će prestati da se dopremaju. Gorivo više nećete moći da kupite na pumpama, a na crno izaći će vas 100 puta više nego što trenutno košta. U pitanju je nuklearna bomba u smislu geopolitike. A u ovom klipu ja ću vam objasniti zašto je ovo najopasnije mjesto na svetu i zašto će najvjerovatnije upravo tu izbiti treći svjetski rat. Dobrodošli u novi klip novog Anonimusa. Ukoliko volite moj rad, kliknite na like dugme i prijavite se na moj kanal. Okean pokriva veliku površinu naše planete, da budem precizniji, oko 71%. E sad, kako bi mi transportovali robu sa jednog od mnogih kontinenta zemlje na drugi, ovaj ogromni okean koji izuzima 71% moramo savladati, i to najboljom rutom koja postoji. A u 21. veku postoji mnogo načina da se to uradi jednostavnim korištenjem aviona, da preletite za samo nekoliko sati, međutim, avioni su skupi i nisu u stanju da prevoze veliki teret koji je sve teži i teži. Kada je reč o teretu, 80% globalne trgovine u 21. veku se i dalje odvija na način na koji se uglavnom hiljadama godina odvijao, a to je brodskim transportom. Danas postoji 60.000 trgovačkih brodova koji nose 6 miliona kontejnera punih tereta i robe širom svjetskih okeana između svih svjetskih kontinenata. Ove mreže i niz brodova koje vidite na karti, kako se kreću linijama širom površine sveta, su doslovne arterije koje napajaju srce koje pokreće globalnu ekonomiju 21. veka. Geografska povezanost svjetskih kontinenata, ostrva i masa stvorila je brojne prirodne zagušljive tačke, odnosno takozvana uska grla prolaza, kroz koje ove trgovačke arterije nemaju drugog izbora osim da se kreću ovom rutom, a kada se ove tačke prigušenja na bilo koji način blokiraju, mogu da izazovu pravi udar na svjetsku ekonomiju koja utiče na naše živote. Upravo se to dogodilo pre otprilike 2 godine, kada je jedan od najvažnijih od njih, Suetski kanal, koji se nalazi u Egiptu, bio blokiran nekoliko dana. Kada se teretni brod neočekivano zaglavio u sredini, što je blokiralo globalnu trgovinu vrednu skoro 10 milijardi dolara, izazvalo kašnjenje širom sveta od Severne Amerike do Australije. Ali postoje i druge strateške pomorske tačke koje ne treba zanemariti, a koje se nalaze širom našeg sveta. Naprimjer, Panamski kanal kontroliše tok trgovine između Atlantskog i Tihog okeana preko američke kopnene mase. Rt Dobre Nade kontroliše tok trgovine oko Afričkog kontinenta. Gibraltarski Moreus kontroliše tok između Sredozemnog mora i Atlantika. Danski Moreus između Baltičkog i Severnog mora. Turski Moreus između Sredozemnog i Crnog mora. I Malački Moreus između Tihog i Indijskog okeana. Međutim, nijedan od njih nije toliko bitan niti opasan kao ovaj koji sam obradio u današnjem klipu. Ormuški Moreus je najopasniji i najvredniji, i to iz mnogih razloga. Prvi među njima, to je jedini mogući način da se brodovi kreću napred-nazad između Persijskog zaliva i zapada i Omanskog zaliva na istoku, a koji zatim vodi do većeg globalnog okeana. Persijski zaliv je posebno važan za ovu jednačinu jer 8 zemalja deli deo njegove obale: Iran, Irak, Kuvajt, Saudijska Arabija, Bahrein, Katar, Ujedinjeni Arapski Emirati i Oman. Za 4 zemlje ovo je jedini pomorski pristup koji imaju, odnosno onaj koji je unutar Persijskog zaliva, što znači da je Ormuški Moreus, koji je širok 50 km, jedina moguća lokacija kroz koju mogu da prođu. Kako bi pristupili svjetskim okeanima, i ako uopšte znate nešto u Bliskom istoku i zemljama zaliva, znate da su skoro sve izuzetno bogate naftom. A nafta je samo dio onoga što Persijski zaliv i Ormuški Moreus čini ovu lokaciju posebno kritičnom i opasnom. Nafta je još uvijek žila kucavica moderne svjetske ekonomije. Otprilike 1/3 naše energije širom sveta proizvodi se njenom upotrebom i svakog dana čovečanstvo troši više od 1.500.000 tona iste. Nafta i dalje je daleko najveći izvor energije za ljudsku civilizaciju u ovom veku i kao neobnovljivi ne može se jednostavno proizvesti. Nafta je resurs koji se može izvući samo tamo gdje već postoji. Oko basena Persijskog zaliva, preko ovih naftnih polja koje možete da vidite na karti, vi gledate na otprilike polovinu dokazanih rezervi nafte na cijeloj planeti.
uključujući najveće naftno polje na svetu, koje je locirano u Saudijskoj Arabiji, a koje samo proizvodi skoro 7% celokupne svetske zalihe nafte. Tu se nalaze bogata naftna polja koja se protežu preko svih 8 zemalja koje se graniče sa Persijskim zalivom. Ali to nije jedini vredan resurs koji se ovdje može naći. Ovo što sad gledate jeste 35% svjetskih dokazanih rezervi prirodnog gasa. Prirodni gas je treći najveći izvor energije na svetu, iza nafte i uglja, i više od petine svjetske energije. Iran je drugi po posjedovanju svjetskih rezervi prirodnog gasa, i to odmah iza Rusije. Da budem precizniji, Rusija posjeduje 24, a Iran 17% svjetskih izvora prirodnog gasa. Između svih ovih kombinovanih rezervi ima više nafte i prirodnog gasa u morima Persijskog zaliva i kopna kojega neposredno okružuje nego bilo gdje drugdje na planeti Zemlji, budući da se trećina ukupne svjetske proizvodnje nafte trenutno odvija oko zaliva i da se trećina svjetske energije pokreće naftom, i ako na to još dodamo petinu proizvodnje prirodnog gasa koje se odvija oko zaliva, možemo reći da se oko 17% celokupnog snabdevanja planete energijom dolazi iz okoline Persijskog zaliva i uglavnom iza Ormudskog moreuza. Zbog toga je ovih 50 km vode ovdje toliko suludo važno. Jer otprilike 17% sve energije koju čovečanstvo kolektivno troši, trenutno uglavnom nema drugog izbora osim da prođe kroz nju. Nijedna druga tačka prigušavanja u globalnoj transportnoj mreži 21. veka ne može doći ni blizu tog nivoa. Unutar Moreuza se nalazi 8 ostrva koja svaki brod mora izbjegavati, od kojih 7 de facto kontroliše Iran. 3 strateški pozicionirana osporavaju Ujedinjeni Arapski Emirati, ali iranska vojska ih je okupirala 1970-ih, tako da ih efektivno kontroliše. Te istaknute oblasti vode su previše plitke da bi bilo koji tanker mogao da ih pređe, dok posebno istaknute oblasti imaju veoma ograničenu vidljivost zbog prepreka sa samog ostrva i kopna, ali i zbog olujne prašine, jutarnje magle i sumaglice koja može učiniti vidljivost znatno izazovnijim, i posebno uobičajeni su događaji tokom letnjih mjeseci. Ogromna većina nafte koja teče iz zaliva putuje ka istočnoj Aziji, od toga 80% putuje u samo 5 zemalja. Kina je najveći uvoznik nafte na svetu i druga po veličini svjetska ekonomija, i u velikoj mjeri zavisi od toka nafte koji izlazi iz Ormudskog moreuza, jer uvozi oko 50% svoje ponude iz 8 zemalja oko Persijskog zaliva. Japan, treća po veličini svjetska ekonomija, još je više kritično zavisan, jer bez prirodnih resursa potrebnih za industrijsko društvo, Japan je uvijek bio primoran da ih traži u inostranstvu i daleko od svojih matičnih ostrva. Istorija nas je naučila da se Japan u prošlosti više oslanjao na rat kako bi došao do prirodnih resursa, dok je danas više fokusiran na trgovinu, odnosno trenutno se oslanja na trgovinu, dok nafta i tečni prirodni gas snabdevaju više od 60% energetskih potreba Japana. 100% se uvozi, a skoro 80% se transportuje tankerima iz Persijskog zaliva i kroz Ormuški moreuz. Prema tome, skoro polovina japanske energije goriva koje pokreću treću najveću svjetsku ekonomiju mora da putuje kroz sićušni moreuz od svega 50 km. I Južna Koreja, koja je 10. najveća svjetska ekonomija, ima slične zavisnosti. Oni uvoze skoro 65% svoje nafte iz država Persijskog zaliva. A pošto nafta pokriva više od 40% njihovih energetskih potreba, skoro trećina energetskih zaliha Južne Koreje također nema drugog izbora nego da bude isporučena tankerima koji prolaze kroz ovaj moreuz. Šta bi se dogodilo ako bi se nekakvim slučajem ovaj Ormuški moreuz zatvorio? U tom slučaju bi druga, treća i 10. svjetska ekonomija odmah se u potpunosti zaustavila. Glavni izvor prihoda za svih 8 zemalja oko Persijskog zaliva bi također odmah presušio, a efekat talasanja odatle bi skoro sigurno srušio celokupnu globalnu ekonomiju. I u tom slučaju nema mnogo opcija za nabavku nafte i prirodnog gasa. Saudijska Arabija, na primjer, ima naftovod za sirovu naftu i tečni prirodni gas koji mogu da koriste za transport ograničenih količina od bogatih polja Persijskog zaliva do svojih luka na Crvenom moru, dok Ujedinjeni Arapski Emirati imaju također sličan naftovod koji mogu da koriste za transport ograničenih količina na drugu stranu svoje zemlje u Omanskom zalivu i daleko od Ormuškog moreuza. Ali su sve ove količine ograničene, dok Katar, Bahrein, Kuvajt i Irak nemaju takvu sposobnost. Vjeruje se da ovi naftovodi mogu da prenesu samo 20% nafte koja izlazi iz Persijskog zaliva oko Ormuškog moreuza, pa je upravo iz tih razloga on najvažnija tačka i potencijalno najveća prijetnja po globalnu bezbednost, i kao rezultat toga privukla je značajnu pažnju bezbrojnih imperija i stranih sila s polja. Najpoznatija sila jesu Sjedinjene Države. SAD održavaju desetine baza širom Omana, Ujedinjenih Arapskih Emirata, Katara,
Saudijske Arabije, Bahrena, Kuvajta i Iraka. 7 od 8 zemalja oko zaliva su pod kontrolom Amerike. Jedina zemlja koja nema vojne baze Amerikanaca jeste Iran. Amerika ima vazduhoplovnu bazu u Kataru i 5. flotu SAD-a sa daljim štabom u Bahreinu, koji se uglavnom sastoji od više od 15.000 mornara, 2 nosača aviona, desetine drugih plovila, između njih i u bazi vazduhoplovnih snaga bezbrojne letelice kao trenutno najveći izvor za svoju energiju čovečanstva. Sve ovo prisustvo Amerike je generalno na mjestu kako bi se osiguralo da nafta nastavi da teče i da se suprotstavi uticaju Irana na drugoj strani samog Moreuza. Amerika i Iran nemaju zvanične diplomatske odnose više od 40 godina, odnosno od 1980. A odnosi između strana Moreuza su stalno bili napeti i na ivici izbijanja rata. Iran je godinama pretio da će zatvoriti ovaj prolaz. Ukoliko bi tako nešto i učinio, vrlo brzo bi lančane reakcije širom sveta počele da pripremaju teren za ogroman sukob koji bi prouzrokovao kataklizmične posljedice po cijelo čovečanstvo. Ipak treba istaći da je sposobnost Irana da tako nešto uradi realno poprilično ograničena. Dok je iranska vojska zaista moćna, Amerika je mnogo moćnija i prisustvo 5. flote tako blizu Bahreinu bi gotovo garantovalo američku pomorsku i vazdušnu superiornost skoro odmah preko cijelog Moreuza. Iran zna da njihova mornarica i vazduhoplovstvo ne mogu da se takmiče s Amerikom, pa je zbog toga većina njihovog fokusa u protekloj deceniji bila usredsređena na izgradnju protivvazdušne odbrane i raketnih baterija širom obale, koji bi jednostavno mogli da bombarduju bilo koji brod koji prolazi Moreuzom. Iran također posjeduje ogroman arsenal od 1000 pomorskih mina, kojima bi teoretski mogli brzo da popune 50 km Moreuz, što bi zaustavilo svu trgovinsku aktivnost kroz njega na ko zna koliko dugo. Tako da bi Iran verovatno mogao da zatvori Moreuz, ali bi to skoro sigurno izazvalo veoma oštar odgovor koalicije zemalja koje bi se tome odlično protivile, na primjer predvođene SAD-om i Saudijskom Arabijom. Ukoliko dođe do sukoba, ceo Bliski istok će eksplodirati, što će prouzrokovati ogromne žrtve koje će nakon nekog vremena preći na Evropu i ostatak azijskog kontinenta. Svet više neće biti isti, a mi ćemo shvatiti koliko je vredno živjeti u miru. S ovim završavamo današnju temu, nadam se da vam se dopada ista i da ćete u znak podrške lajkovati ovaj video i prijaviti se na moj kanal. Isto tako, u opisu ovog videa imate linkove mojih društvenih profila gdje me možete slobodno zapratiti, kao i sam Telegram nalog. A meni ne preostaje ništa drugo nego da vas podsjetim još jednom da lajkujete video, da se prijavite na moj kanal, pa se vidimo uskoro sa nekom novom pričom. Vaš novi Anonimus. Ćao.